Tužilaštva i policije naše zemlje, Srbije, Crne Gore, Hrvatske i Albanije realizovali su najveću združenu akciju u borbi protiv međunarodnog krijumčarenja opojnih droga. U akciji Šetač uhapšeno je 50 osoba. Istraga je trajala nekoliko mjeseci. Po nalogu tužilaštva Bosne i Hercegovine, SIPA, kantonalni MUP-ovi i MUP Republike Srpske uhapsili su 18 osoba u Bosni i Hercegovini. Pretresi i hapšenja u našoj zemlji izvršeni su u Sarajevu, Banja Luci, Istočnom Sarajevu, Bileću, Stocu, Trebinju i Ljubuškom. Zaplijenjena je veća količina oružja i eksploziva te opojnih droga. Lica lišena slobode privedena su u službene prostorije Državne agencije za istrage i zaštitu, gdje će nad istim biti izvršena kriminalistička obrada, a nakon čega će biti predata na dalju nadležnost tužilaštvu Bosne i Hercegovine. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine i policijske agencije nastavljaju aktivnosti na privođenju i ispitivanju osumnjičenih osoba. Nakon čega će one biti predate postupajućem tužitelju koji će nakon ispitivanja osumnjičenih odlučiti o pokretanju prijedloga za određivanje mjere pritvora. Istraga koja je osim u BiH provedena i u Srbiji, Crnoj Gori, Hrvatskoj i Albaniji trajala je nekoliko mjeseci. Slobode je lišeno oko 50 lica sa područja ove četiri zemlje. Zapljeno je više od 350 kg opojne droge skank, oko pola kilograma opojne droge heroin. Policijska akcija provedena je i na području Dubrovnika i Zagreba te Crne Gore. U Hrvatskoj je uhapšeno 20 osoba, u Crnoj Gori 14. Akcija je rezultat rada tužiteljstava i policija BiH, Srbije, Hrvatske, Crne Gore i Albanije, a realizirana je uz podršku IPA 2010 tužiteljske mreže koju vodi Evropska unija. To se tiče kriminalne organizacije koja se bavi nelegalnim prometom narkotika i oružja. Nadam se da će ovakvih aktivnosti i akcija biti još, jednostavno takvoj vrsti kriminala treba stati na kraj. Združena akcija Šetač je do sada najbolje organizovana regionalna saradnja kojom je zadat udarac strukturama narkomafije koja djeluje na prostoru zemalja regiona.